Virus gripa je respiratorna infekcija koja se prenosi kapljično, kijanjem, kašljanjem i direktnim kontaktom sa obolelim. U najvećem broju slučajeva inkubacija gripa traje 2 dana. Nakon dan, dva inkubacije od kontakta sa zaraženom osobom, kod nas nastaje naglo, znači, temperatura iz punog zdravlja. To je osnovna razlika gripa u odnosu na prehlade, gdje kod prehlade ne postoji temperatura. Znači, izrazito visoka temperatura, čovjek je malaksao u jednoj prostraciji, nemoćan, osjeća opštu slabost, malaksalost. Pojavljuje se glavobolja, naročito u ovom nekom čeonom delu glave. Čovjek ne može da jede, znači smanjen mu je apetit, pojavljuju se bolovi, naročito u zglobovima, mišićima. Onda kažemo, u nekim slučajima pojavljuje se taj suvi kašalj koji može da dovede i do bola u grudima, znači pojavljuje se bor iza grudne kosti. Svi ti simptomi otprilike traju, znači visoka temperatura traje negde 3 do 5 dana, a sama bolest prolazi za 7 do 10 dana. Najbolja zaštitna mera protiv gripa je vakcinacija. Da li će neko oboleti od gripe ili ne, zavisi, znači, od naših odbranih sposobnosti i našeg imunološkog sistema, našeg odbranjenog sistema koji mi u tom momentu sa kojim raspolažemo. Bitno je što više u tom nekom zimskom periodu. Znači, uzimati zdravu hranu sa puno tečnosti, preventivno pranje ruku, znači izbjegavati prostorije koje su zatvorene i gdje boravi veći broj ljudi. Samim tim, pošto je tako, u tim zatvorenim prostorijama mnogo veća šansa da udahnemo neku česticu koja nosi virus. I za sada kažemo da je neka najbolja prevencija možda vakcinacija. Ako se pojave simptomi gripa, treba piti dosta tečnosti, čajeva, jačati imunitet, snižavati temperaturu. A u slučaju težih simptoma, odmah se treba javiti lekaru koji će prepisati terapiju.